Vrhovni komandant Savezničkih snaga za Evropu i ministrica Marina Pendeš razgovarali su o mirovnim misijama i učešću naših snaga u mirovnim misijama. Posebno kada je u pitanju mirovna misija u Afganistanu gdje se trenutno nalazi naših 60 vojnika. Predlažem stoga da u nastavku pogledamo njihove izjave. Dotaknuli smo se svih onih zakonskih obaveza koje ima Ministarstvo obrane, a koji se tiču sudjelovanja u mirovnim misijama, u ovom slučaju sudjelovanju pripadnika oružanih snaga u NATO vođenim operacijama u Resolute Support Mission u Afganistanu, ocjenjivanju naših pripadnika oružanih snaga po OSCE konceptu, sudjelovanja u deminiranju. U proteklom desetljeću ova zemlja učestvovala je sa preko 1500 pripadnika patriota u toj misiji u Afganistanu. Ovo je prva posjeta vrhovnog komandanta Savezničkih snaga za Evropu Todd Waltersa nakon preuzimanja njegove funkcije. On je istakao da se nada da će sa Bosnom i Hercegovinom nastaviti dobru saradnju i naredne godine.